Naredbom od 17. marta zabranjen je rad svih ugostiteljskih objekata, sala za sve vrste zabave, sportskih objekata, teretana, kladionica, frizerskih i kozmetičkih salona u Dimitrovgradu. Ostala je mogućnost dostave hrane iz ugostiteljskih objekata građanima. U trgovinskim lokalima je ograničen broj ljudi u prodavnicama i određeno lice koje će te mere sprovesti. Predsjednici Saveta mesnih zajednica kao poverenici civilne zaštite u selima evidentiraju sve novo pridošle osobe iz inostranstva i drugih gradova i o tome obaveštavaju štab. Te osobe moraju da budu u samoizolaciji. Radnici komunalca su dezinfikovali ulaze u prodavnici i u Dom zdravlja. Dimitrov dodaje da su preduzeli sve mere i nada se da su uspeli da uspore širenje epidemije. Štab za vanredne situacije svakog dana proverava kako se sprovode mere sprečavanja širenja koronavirusa. Dimitrov dodaje da Dom zdravlja pozivane zaposlene medicinske sestre, lekare i vozače da se jave za radno angažovanje u Domu zdravlja. U ovom trenutku potrebna su četiri vozača, ali i medicinske sestre zbog mogućnosti pogoršanja epidemiološke situacije. Prema najavama Dimitrova, danas će radnicima u Dimitrovgradu koji rade sa strankama podeliti po dve pamučne maske za višekratnu upotrebu, a do kraja nedelje očekuju novu isporuku maski koju će podeliti svim domaćinstvima na području opštine. Kad svi dobiju maske, niko više neće moći da se kreće bez njih, upozorava Dimitrov.